čuda i dokazi koji su ostali iza Musa alejhiselam, o kojima govori Kur'an, a historija ih pamti. Postoje priče stare hiljadama godina, o rijeci koja se pretvorila u krv, moru koje se razdvojilo i faraonu, čije tijelo i danas svjedoči o Božjoj moći. Ovo nije mit, ovo su čuda Musa alejhiselam, a neki tragovi i danas postoje. Kur'an kaže, kaznili smo faraonov narod sušom i nestašicom plodova da bi se opametili. El Araf 130. Arheološki zapisi pokazuju da je Egipat tada trpio dug period gladi i suše, što se poklapa s vremenom Ramzesa II. Zatim voda Nila postade krv. Egipćani nisu mogli piti, dok su sinovi Israilovi imali čistu vodu. U starom Ipuver papirusu zapisano je: rijeka je krv. Ljudi piju, ali ne mogu utažiti žeđ. Zemlju su prekrili rojevi skakavaca i žaba. Kur'an kaže: i poslali smo na njih skakavce, vaške, žabe i krv, kao jasne znakove. El Araf 133. Nebo se zamračilo, a bolest je pogodila ljude i stoku. Naučnici povezuju to s erupcijom Santorinija, koja je pepeo poslala sve do Egipta. U papirusu starom preko 3000 godina piše: Nil je krv, zemlja propada, tama prekriva nebo. Ovaj zapis, poznat kao Ipuverov papirus, opisuje iste događaje koje Kur'an navodi. I kad je faraon pošao za Musaom, Allah mu naredi: udari štapom po moru. I ono se rastavi. Danas postoje dvije moguće lokacije prelaska: Sueski i Tiran prolaz. Na dnu mora kod Nuvejbe pronađene su koralne formacije nalik kotačima i osovinama kola. Neki istraživači smatraju da bi to mogli biti ostaci faraonove vojske. Kur'an kaže: danas ćemo spasiti tvoje tijelo, da budeš pouka onima poslije tebe. Yunus 92. Mumija Ramzesa II. Danas je u muzeju u Kairu, očuvana, kao vječni znak. Na Sinajskoj gori Musa alejhiselam čuo je govor svoga gospodara. Danas planina Jabal Musa i manastir Svete Katarine svjedoče toj objavi. Udari štapom po stijeni i iz nje potekoše 12 izvora. Elbekare 60. U podnožju Sinaja postoji stijena s 12 rupa iz kojih je nekad tekla voda, i Beduini je i danas zovu stijena Musa. Dok su lutali pustinjom, Allah im je slao mannu i prepelice, opskrbu s neba. To čudo je znak Božje milosti prema onima koji vjeruju. Njihov vjerovjesnik im reče: znak njegove vlasti bit će to što će vam doći tabut, kovčeg, u kojem je smirenje od gospodara vašeg i ostatak onoga što su ostavili Musa i Harun, koje će nositi meleki. To će vam doista biti znak, ako ste vjernici. Kovčeg sadrži ostatke onoga što su ostavili Musa i Harun, predmete koje su koristili u ibadetu. Štap, dijelove tablica zakona, možda njihove odore. Za njim se traga još uvijek. Ipuverov papirus, mumija faraona, stijena sa izvorima, Tiran prolaz. Svi ti tragovi ne moraju dokazati čudo, ali potvrđuju da historija pamti ono što Kur'an objavljuje. Kur'an ne govori o čudima da bi nas zadivio, nego da nas podsjeti. Kaže: u ovome je pouka za one koji razmišljaju. Oni koji su vidjeli znakove, ali nisu vjerovali, nestali su u talasima historije. Čuda Musa alejhiselam nisu samo prošlost. Ona su znakovi koji i danas stoje pred nama. U moru, u stijeni, u povijesti. Da nas podsjete na onoga koji je moćan nad svim.